A Dječji edukativni centar Dajte nam šansu Zvjezdice u Banja Luci pruža pomoć djeci sa poteškoćama u razvoju i njihovim porodicama. A rad ovog centra bio bi upotpunjen osnivanjem mobilnog tima. Centar je otvoren u septembru 2015. a njegove usluge trenutno koristi 115 lica. Djeci s poteškoćama u razvoju u ovoj ustanovi omogućen je boravak 4 do 5 sati dnevno. Obezbjeđena je pomoć logopeda, defektologa, psihologa, medicinske sestre i socijalnog radnika. Nama treba dnevno zbrinjavanje od 7 do 19 sati. Tamo u udruženju gdje ja vodim svoje dijete, ne dobijamo tu uslugu. Pa smo se obratili ovdje, ovdje se nam rekli da će formirati mobilni tim koji će prihvatiti da pripazi našu djecu po našoj potrebi, kad zatreba nama. Osim besplatnih individualnih i grupnih tretmana, djeci će formiranjem mobilnog tima biti pruženi tretmani i u njihovim domovima. To je mobilni tim u kojem je bio medicinska sestra i socijalni radnik koji bi radio subotom i nedeljom. To su djeca sa težom mentalnom retardacijom koja su nepokretna, gdje bi mobilni tim otišao u kuću, a roditelj bi otišao da obavi svoje životne potrebe. Podršku realizaciji ovog projekta pruža i grad Banja Luka subvencijom od 20.000 maraka. Da ovdje nije samo problem sa djecom, već i problem sa roditeljima koji su socijalno ugroženi, koji su neki su određeni nezaposleni, imaju ogromne probleme kad je u pitanju i sam transport djece, jer djeca nisu sva ovdje stacionirana, već su i u drugim dijelovima grada. Centar usluge pruža svim korisnicima bez obzira na njihovu starosnu dob. Trenutna starosna granica korisnika je od 3 do 40 godina.